Assalamu alaikum i dobroveče. Pratite vijesti. Potpisani ugovori o sufinansiranju 6 kapitalnih projekata u 5 gradova i općina Zeničko-Dobojskog kantona. U Kaknju pravo na bespovratna finansijska sredstva u svrhu stambenog zbrinjavanja ostvarilo 8 pripadnika boračke populacije. Bosna i Hercegovina na mapi država sa organizovanim preventivnim skriningom. Gradska biblioteka Kakanj svojim čitaocima je pripremila bogatu ljetnu ponudu knjiga. Ministrica za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona Draženka Subašić je s predstavnicima 5 gradova i općina ovog kantona potpisala ugovore o sufinansiranju 6 kapitalnih projekata u 2023. godini ukupne vrijednosti 2,7 miliona konvertibilnih maraka. Općini Kakanj odobreno je 300.000 konvertibilnih maraka za projekat rekonstrukcija i nadogradnja objekta Gradske biblioteke Kakanj. Radi se o izuzetno značajnim projektima za ove lokalne zajednice, a cijenići znači i iznos sredstava s kojima smo raspolagali, kvalitet projekata u ovoj prvoj fazi potrošnje budžeta sa transfera kapitalnog ulaganja prema nižim nivoima vlasti smo se opredijelili upravo za ovih 6 projekata. Evo ukratko, znači, radi se o projektu dogradnje biblioteke, gradske biblioteke u Kaknju, radi se o podršci infrastrukturi kulturnog centra u Zavidoviću, koji je zaista prekrasan, ali mu je potrebno da se tu sav interijer koji je zaista prekrasan očuva sa fasadom, utopljavanjem, da bi se smanjili troškovi. Također ćemo podržati izgradnju pomoćnog stadiona u općini Zavidoviću, u gradu Zavidoviću uz glavni stadion, kao i treću fazu izgradnje sportske dvorane u Jelahu. Tu je i najvredniji projekat. Jako dugo je Zenica čekala da započne izgradnju otvorenog bazena u Zenici. Evo, znači, idejno rješenje koje je grad Zenica napravio, gdje će biti tu jedan kompleks. Nedavno je raspisan javni poziv Ministarstva za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona za dodjelu bespovratnih finansijskih sredstava za stambeno zbrinjavanje boračke populacije. Nakon provedene procedure u općini Kakanj, 8 korisnika je ispunilo uslove javnog poziva, te će im u narednom periodu biti dodijeljena finansijska sredstva. Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona i u ovoj godini dodjeljuje bespovratna novčana sredstva za stambeno zbrinjavanje boračke populacije. Ovaj projekat se implementira već nekoliko godina, a u tom je periodu na području Kaknja više od 30 korisnika ostvarilo ovo pravo. U proteklih 5 godina odobreno je ukupno 33 zahtjeva za stambeno zbrinjavanje boračke populacije i dodijeljen je iznos u ukupno 232.800 konvertibilnih maraka. Za ova 33 zahtjeva odobrena možemo kazati da su riješili svoje stambeno pitanje prvi put. Inače, javni poziv o stambenom zbrinjavanju boračke populacije raspisuje se u skladu s finansijskim mogućnostima vlade Zeničko-Dobojskog kantona. U ovoj godini na području općine Kakanje na javni poziv se prijavilo oko 18 pripadnika boračke populacije. 16.6. smo objavili preliminarnu listu svih zahtjeva koji su podneseni i istu dostavili Ministarstvu za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona na daljnje razmatranje i postupanje. Od svih podnesenih zahtjeva njih 10 ne ispunjava uslove, dok ih 8 ispunjava uslove i za koje očekujemo u narednom periodu da će biti sredstva i dodijeljena. Kada je riječ o stambenom zbrinjavanju branilačke populacije, prema riječima Ali Efendića, postoje određeni nedostaci u trenutnim zakonskim rješenjima u Zeničko-Dobojskom kantonu. Prije svega tu mislim na stambeno zbrinjavanje djece iz kategorija porodica šehida, iz razloga što je uslov da su korisnici prava na porodičnu invalidninu, dakle do 25 godina djeca šehida mogu rješavati stambeno pitanje. S obzirom na protekli broj godina od rata, ne postoji šehidsko dijete danas koje ima do 25 godina, tako da vjerujemo da će ministarstvo izmijeniti ovu uredbu i da će se ta dobna granica pomjeriti ili u najboljem slučaju skroz izbrisati.
Kako ističe Ali Efendić, Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona je u 2023. godini planiralo da izmijeni sve uredbe koje se tiču boračke populacije. Stoga su iz službe za društvene djelatnosti boračka pitanja raseljena lica, izbjeglice i povratnike općine Kakanj sačinili određene prijedloge koje će u narednom periodu dostaviti resornom ministarstvu na razmatranje. Zahvaljujući provođenju projekta Od svjesnosti do liječenja, žene, glavni nosioci prava na zdravlje u Bosni i Hercegovini, koji uz pomoć italijanskih partnera provodi Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica, Bosna i Hercegovina se po prvi put našla na globalnoj planetarnoj mapi država u kojima se provodi organizovani mamografski screening program. Protekle sedmice u Torinu održan je Kongres međunarodne mreže za screening raka, koji je to potvrdio. Po prvi put u višegodišnjem postojanju ove mreže u njenom radu učestvovali su predstavnici iz Bosne i Hercegovine, odnosno Zeničko-Dobojskog kantona. Kongres je okupio predavače i stručnjake iz cijelog svijeta, a svoj rad i rezultate pilot screeninga u skladu sa evropskim smjernicama u Zeničko-Dobojskom kantonu je predstavio i tim instituta iz Zenice. Na kongresu su razmatrane desetine tema, kao što su screening zasnovan na riziku, test krvi, multikancer, screening kao istraživačka platforma, nove tehnologije i screening testovi, integracija primarne i sekundarne prevencije, alternativni pristupi implementaciji screeninga kao javnozdravstvene intervencije, najbolje prakse, problemi u komunikaciji, teško dostupne populacije, jednakost u screeningu raka, sastanak sa kliničarima, praćenje, evaluacija i osiguranje kvaliteta te novi programi screeninga. Počela je sezona godišnjih odmora i pravo je vrijeme za dobru knjigu. Javna ustanova Gradska biblioteka Kakanj se i ove godine potrudila da svojim korisnicima obezbijedi najbolje naslove. Svjetski bestseleri, edukativna literatura za najmlađe, romani i brojne druge knjige samo su dio ovogodišnje ljetne ponude. Javna ustanova Gradska biblioteka Kakanj trenutno broji preko 2000 korisnika kojima je na raspolaganju bogat bibliotečki fond. Njeno nastojanje da popularizuje knjigu i uopšte čitanje ne ogleda se samo u radu sa korisnicima, nego i stalnom zalaganju da raznovrsnim programima građanima Kaknja, a pogotovo najmlađima, približi pisanu riječ. Biblioteka nudi širok izbor knjiga različitih žanrova. Mi znamo da ima različitih interesovanja za različite kategorije stanovništva. U tom smislu, kad pravimo odabir knjiga, vodimo računa da to bude za djecu, da to bude lijepe književnosti, da to bude neka iz psihologije, zapravo različite oblasti pokrivamo. Tu je jako veliki broj romana, što je jako bitno, najnovija izdanja. Pratimo izdavačku politiku u zemljama regije i nabavljamo iz Hrvatske, Srbije, nešto naših knjiga. Zatim, evo, pred vama su ovdje i koliko 5-6 primjeraka stripa. Djeca to vole čitati, pa i odrasli vole čitati strip. Poseban akcenat u ovoj ustanovi stavljen je na rad sa mladima, ne samo na način da biblioteka popunjava vlastite fondove aktuelnim lektirnim djelima, već nastoji da kolekcijama popularne, zabavne i edukativne literature, programskim aktivnostima prilagođenim mlađoj populaciji, promoviše sve oblike čitanja, zanimanja za književnost i edukaciju. To je veoma veliki broj knjiga, za svakog ponešto. Mi svaku od ovih knjiga objavimo na svojoj Facebook stranici i pozovemo čitatelje da dođu, da odaberu. Za svakog ima ponešto. Kad su u pitanju ove dječje knjige, zovemo roditelje da povedu svoju djecu, da zajedno odaberu knjigu. Ljeto je godišnja sezona, godišnji odmora, raspust. Dobro bi bilo da roditelji posvete više pažnje prema svojoj djeci, da ih upute na čitanje, jer sve ukazuje na to da ljudi koji više čitaju lakše i bolje savladavaju poteškoće ovog života.
Gradska biblioteka je i izdavač, organizator brojnih književnih večeri, aktivni promotor ljubavi prema domovini i zaštitnik kulturno-historijskog nasljeđa. Osim za posudbu knjige, građanima stoji na raspolaganju i za druge aktivnosti. Između ostalog, trude se da studentima obezbijede i pomognu pri odabiru stručne literature. U Kakanskoj biblioteci moguće je pronaći mnogo zanimljivih i kvalitetnih naslova. 300 dana mi smo otvoreni, od 8 do 17 sati. To je koliko 50-ak dana mi smo ili zatvoreni nedeljama, praktično samo ne radimo. To je jako puno. Nas je malo u biblioteci. Nije ovo lak posao, znate. Vi radite s ljudima, ljudi svakakvi dolaze i umorni i ne znam, znate kakva je situacija i vi morate za njega odabrati najbolju knjigu, morate mu pomoći. Morate ući u njegovu psihu da mu predložite koji od romana će zadovoljiti ga. Planovi za naredni period su da nastave sa kontinuiranom nabavkom literature, učestvuju u kulturnim dešavanjima u našem gradu i da, prema riječima direktora, što skorije počnu sa realizacijom proširenja i uređenja prostorija biblioteke. Građane su pozvali da ih posjete i odaberu nešto za sebe iz ovogodišnje bogate i raznovrsne ljetne ponude. Poljoprivredom se bavi znatan broj Kakanjaca. Mnogi su počeli sa uzgojem povrća i kultura samo za vlastite potrebe, ali su danas respektabilni poljoprivredni proizvođači. U prvoj ovo sezonskoj emisiji Agroperspektiva donosimo zanimljive i motivirajuće priče sa poljoprivrednicima Eminom Fejzović i Elzudinom Mašićem. Budite uz naš program večeras u 20 sati i 25 minuta i zajedno pogledajmo koje sve mogućnosti pruža ovo rudarsko područje za bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom. U Zenici je u službenoj posjeti kao gost rukometnog kluba Čelik novog člana Premijer lige Bosne i Hercegovine boravio generalni direktor rukometnog kluba Celje iz Slovenije Miroslav Benicki. Pored potpisa protokola o detaljima prvog gostovanja Slovenaca u Zenici 12. i 13. augusta ove godine, direktor Benicki i predsjednik rukometnog kluba Čelik Škrbić su potpisali sporazum o dugoročnoj saradnji dva rukometna kluba. Također, 12. i 13. augusta će biti održan tradicionalni 10. po redu međunarodni rukometni turnir Zajn Kobilica, posvećen legendi zeničkog BH i italijanskog rukometa, gdje još učestvuju rukometni klub Krivaja Zavidović i Konjuh Živinice, a očekuje se potvrda učešća rukometnog kluba Vogošća i rukometnog kluba Crvena zvezda iz Beograda. Fondacija Arheološki park Bosanska piramida Sunca je u kompleksu Ravne u Visokom priredila treću godinu zaredom manifestaciju Sportske zvijezde za djecu bez roditelja. Ovom događaju prisustvovalo je preko 200 mališana iz domova u Sarajevu, Zenici, Mostaru, Tuzli, Gradačicu i djeca iz SOS dječjeg sela. Prethodnih godina ovu manifestaciju su podržale velike zvijezde Novak Đoković, Jusuf Ljutić, Džanan Musa, Amel Tuka, Sergej Barbariz i brojni drugi sportisti. Ovogodišnji sportista domaćin je bio Nenad Pagonis iz Srbije, višestruki svjetski prvak u kickboksu, a nakon što su od Nenada naučili pokrete i poteze, mališani su uživali i u drugim sportovima. Vlada Zeničko-dobojskog kantona je gradu Zenica odobrila sredstva u iznosu od 1 miliona KM za projekat izgradnja zatvorenog olimpijskog bazena u Zenici. Prva faza izgradnja zatvorenog olimpijskog bazena u Zenici projekat je vrijedan 9 miliona KM, tako da je podrška sa nivoa Federacije Bosne i Hercegovine i Zeničko-dobojskog kantona u iznosu od 1 milion KM itekako značajna. S obzirom da Zenica, ali ni bliže okruženje, nemaju olimpijski rekreativni bazen ovakav kakav je isprojektovan, projekat će itekako značiti i građanima i rekreativcima, ali i budućim olimpijcima i sportistima u ovoj oblasti, rekla je Sumea Mujkanović, pomoćnica gradonačelnika Zenice za socijalnu zaštitu, stambene poslove i društvene djelatnosti. Toliko u vijestima, hvala za pažnju, ugodan ostatak večeri.